I dobrodošli ljudi u nove transfer bombe. Predljak je dan za transfer bombe. Baš mi bude neobično što ne snimam preko vikenda, ali evo, zaslužim ja nekada odmorim, tako da idemo na transfer bombe. Vijest koja je pogodila fudbalsku javnost jeste smrt Gerda Müllera, najboljeg napadača Bayern Münchena i njemačke reprezentacije svih vremena. Čovjek koji je postavio toliko rekorda, znači da je to nevjerovatno. On je držao rekord za najviše golova u jednoj kalendarskoj godini, 85, naknadno ga je skinuo Messi sa 91. Pored tog rekorda, držao je i rekord za najviše postignutih golova u Bundesligi, 40 golova u jednoj sezoni. Taj rekord je trajao skoro 50 godina i onda se pojavio Robert Lewandowski i postigao 41 gol u sezoni. Gerd Müller spada top napadače svjetske scene svih vremena. On je jedan od članova kluba 700. To jest, u svojoj karijeri je postigao preko 700 golova. Kako za Bayern, tako za njemačku reprezentaciju i tako dalje i tako. Stvarno žalosno, ali evo, hajde da krenemo sa transfer bombama. Tammy Abraham je stigao u Rim. Uskoro će odraditi medicinske preglede i potpisati za AS Romu. Transfer vrijedan 40 miliona, s tim da je Chelsea ostavio mogućnost da ga vrati, znači buyback klauzula je ubačena, koja je nevjerovatnih 80 miliona eura. Znači, ukoliko Chelsea bude imao namjer da ga vrati u klub, morat će Romi da isplati 80 miliona eura. Druga transfer bomba jeste da je Diego Costa, poganko, prljavko, konačno našao novi klub. Nakon nevjerovatnih sezona u Europi, odlučuje da se vrati u Brazil. Vraća se u Brazil i potpisat će za Atletico Mineiro, gdje će igrati u napadu zajedno sa Hulkom. Zamislite, jedan vas nosi na leđima, drugi vas pretuče. Biće to odlična kombinacija Hulk i Diego Costa. Inter je uradio nešto što skoro nijedan klub nikad nije uradio. Prvo su doveli fudbalera, pustili ga da odigra utakmicu da postigne gol, da se dokaže, a onda ga tek sutradan potpisali. Naravno, pričamo o Edinu Džeku. Znači, Džeku su prvo doveli iz Rome, pustili ga na prijateljskoj utakmici protiv Dinamo Kijeva da odigra, gdje je odigrao odličnu utakmicu, postigao gol i tek sutradan su ga predstavili kao zvaničnog fudbalera Intera iz Milana. Iako sam strastveni navijač Milana, želim sve najbolje dijamantu Edinu Džeku. I Manchester United je konačno odlučio da predstavi Rafaela Varane. Čekali su, znači, nevjerovatnih par sedmica, umjesto da to završi u roku od par dana, prošlo je najmanje dvije sedmice od trenutka kada su objavili da su doveli Rafaela Varanea. I evo, prije početka utakmice sa Leeds Unitedom, Manchester United je iskoristio priliku da predstavi Rafaela Varanea, zadužio je dres sa brojem 19 i nadam se već da će u sljedećeg kola biti spreman da pokaže šta zna. Zamislite kakav šamar za Tottenham. Iako su bili sve dogovorili sa Villarrealom oko transfera Paua Torresa, stopera Španije i Villarreala, vrijednost transfera je trebalo da iznosi 50 milijuna eura, da bi fudbaler na kraju rekao: ne, ipak ja ne želim u Tottenham, ja bih da ostanem u Villarrealu, želim da igram ligu prvaka. Znači, sve dogovoriš i dobiješ takvu šamarčinu od jednog Paua Torresa. Nevjerovatno. Vijest koja me dosta iznenadila, a i obradovala, jeste da je Radžan Agolan, nakon što je raskinuo ugovor sa Interom, otišao u Belgiju i vratio se u svoj matični klub. Potpisao je za Royal Antwerp, iako je imao dosta boljih ponuda, odlučio se da posljednje dvije sezone ili tri u svojoj karijeri posveti baš svom matičnom klubu, klubu u kojem je napravio svoje prve fudbalske korake. Svaka čast, Radžan, tako se igra. Paris Saint-Germain je iskoristio priliku da prije utakmice u prvenstvu predstavi svojih pet novih fudbalera. Pet fudbalera, pet mega zvijezda koji su platili samo 60 miliona eura. I dalje skoro nikom nije jasno kako je to moguće, ali evo, vidite da je moguće i Paris Saint-Germain je doveo pet nevjerovatnih fudbalera za samo 60 miliona eura. A samu vrijednost kluba su povećali za nekih 300-400 miliona. I to je moguće u svijetu fudbala. Još jedna vijest iz Turske jeste da će Bačuaj uskoro pojačati Bešiktaš. Još nije poznato da li će to biti posudba ili direktni transfer, ali evo, Bačuaj ide u novu avanturu
nova posudba za fudbalera koji ima 27 godina i iz godine u godinu ide na posudbu. Posljednju vijest bi posvetio naravno svom Milanu. Milan završava posljednje detalje sa Bordeauxom oko transfera Yasina Adlija, odličnog veznjaka koji je prošle godine stigao u Bordeaux iz Paris Saint-Germaina u transferu vrijednom 5,5 miliona. Čovjek koji je prošao kompletnu omladinsku školu Paris Saint-Germaina i bombastičan veznjak koji će iznenaditi sve kada stigne u Milan. Znači, odličan fudbaler, vrijednost ovog transfera bi mogla iznositi oko nekih 10 miliona eura. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Prvi video od 5 videa u ovoj sedmici, 4 top videa vas još očekuje. I dok nisam zaboravio, stigli smo do brojke od 5000 subscribera. Moj prvi cilj je ostvaren. Idemo dalje, gazimo dalje. Hvala vam za podršku. Vaš Nana.